Nekada nadaleko poznata osnovna škola Vaso Pelagić u Pelagićevu danas je mala po broju učenika, ali je i dalje jaka po znanju njenih učenika, koje se svake godine iznova potvrđuje na raznim opštinskim, regionalnim i republičkim takmičenjima. 9 najboljih ove godine danas je primio načelnik opštine Slavko Tešić da bi im se zahvalio za njihov doprinos u predstavljanju škole, ali i opštine na raznim takmičenjima sa kojih su donosili najveća priznanja. Znači, ogromna zahvalnost ide rukovodstvu škole, nastavnicima, posebno našim učenicima i ogromnu satisfakciju čovjek na odgovornoj poziciji kao što je načelnik opštine dobije kada dobije pohvalu od naših najmlađih. Evo, to je danas bila prilika kad osjetimo da su mladi zadovoljni sa sredstvima koje opština izdvaja za pomoć mladim ljudima u Pelagićevu. Kad oni kažu da su zahvalni na besplatnim knjigama, na besplatnom prevozu, na pronatalitetnoj policiji, generalno. Velika mi je čast, izuzetno sam ponosna na svoje učenike, jer naša škola ima veoma mali broj učenika, 237, a tih malog broja učenika uvijek su tu talenti koji predstavljaju našu školu, ne samo na opštinskom takmičenju, nego regionalnom i republičkom, i na taj način proslavljaju i opštinu širom Republike Srpske. Kvalitet učenika je uvijek u pitanju, nije upitan, što dokazuju naši učenici upisom u srednje škole. Ilija Đorđić, ovogodišnji je đak generacije, kaže da je talenat samo osnova na kojoj se velikim radom gradi znanje i uspjeh. Jednostavno da se uči dok se ne nauči. Nema uči u 2 sata, uči u 3 sata, a u stvari sam samo gledao u knjigu. Htio bi ovom prilikom da pozdravim svoju školu, oni su mi naravno mnogo dali, nadam da ću kroz život moći malo to i da im vratim. I želio bi da pohvalim opštinsku upravu sa načelnikom koji su nam omogućili nama kao učenicima dosta stvari, na primjer besplatan maturski bar, besplatne udžbenike, i ti troškovi koji će biti otklonjeni će postaći mlade bračne parove da imaju više djece. I nadam se da kad prođem ovom ulicom ili bilo kojom drugom ulicom u svom Pelagićevu da ću vidjeti više djece po dvorištima. Nikolina Tatomirović također završava svoje osnovno obrazovanje sa svim peticama i kao takva dobitnik je Vukove diplome. Veoma je, kaže, zahvalna za ovakav gest načelnika Tešića, koji mnogo čini za mlade ljude u Pelagićevu. Zahvalna sam također što su nam obezbijedili besplatan maturski bal i na ovim poklonima, kao i besplatnom prevozu, besplatnim udžbenicima, i mislim da su dosta olakšali roditeljima školovanje djece i da će to nekako motivisati roditelje da imaju više djece i da im je prosto lakše u njihovom školovanju. Teško je nabrojiti sve uspjehe koji su ovi mladi ljudi donijeli sa raznih takmičenja u svoju školu. Iako nastavnici postoje zbog njih, a ne oni zbog nastavnika, ipak su beskrajno zahvalni za trud i podršku koju im pružaju prilikom pripremanja za takmičenja. Ja sam Ivana Kalinović, odlična sam učenica i pohađam 7. razred. Na školskom i opštinskom takmičenju iz srpskog jezika sam zauzela 1. mjesto i uspjela se plasiram na regionalno. Pored toga volim literaturu i dosta volim da čitam. Veliku zahvalnost dugujem moje nastavnici srpskog jezika, nastavnici Marici, koja je imala razumijevanja za sve nejasnoće i da sve to objasni onako kako baš treba. Ja sam Mihela Gajić i pohađam 7. razred osnovne škole Vaso Pelagić. Sa 3 još drugarice bila sam na takmičenju iz Misli Mine. Također i ovogodišnji sam predstavnik naše škole na likovnom saboru u Tršiću. I bila sam poslata u Semberiju, muzej Semberije u Bijeljini, gdje su izložena moja 3 rada. Opština Pelagićevo nastavit će i dalje da obezbjeđuje dobre uslove za školovanje učenika u Pelagićevu, ali i srednjoškolskom obrazovanju u okolnim opštinama. Opština Pelagićevo u narednoj školskoj godini finansira prevoz đaka u Brčku u 100% iznosu i u Šamac i u Orašje, naravno, a također i nabavku besplatnih udžbenika, znači nastavljamo praksu od ranije. Na sve to bih dodao da smo ove godine uveli jednu novu praksu. Opština Pelagićevo finansira i maturski bal za naše osnovce ovdje u opštini Pelagićevo, a sve u cilju da naši mladi, da roditelji mladi osjete da opština Pelagićevo stoji iza njih i da vodimo odgovornu politiku prema našoj lokalnoj zajednici. Učenici su u znak zahvalnosti uručili načelniku opštine poklon, ali ni on nije ostao dužan, već je u ime opštinske administracije poklonio određeni novčani iznos svakom od njih.